vam se zahvalim na pozivu i što pratite ovaj slučaj. Jer da nije medija, vidite i sami, ovo bi zaspalo do se. Evo, nakon 2,5 godine i posle oslobađajuće presude, status quo, nula. Znači, opet smo na početku, niko nije uhapšen, iako svi znaju da ubice postoje, živi svjedok postoji, glavna kantonalna tužiteljica, vođa organizirane mafije, postoji, sve zna, ali ništa ne preduzima. A u stvari, oni ne mogu više ni voditi ovaj postupak, ovo mora voditi državno tužilaštvo. A to sam prije slušao, ali evo sad sam doživio na svojoj koži i ko zna koliko će još ovo trajati. A na kraju ja ću pravdu preuzeti u svoje ruke i ja ću se zadovoljiti. Mi još nismo dobili otpravak presude, evo gotovo 2 mjeseca. Tužilaštvo ne radi, ne vodi novu istragu, jer oni samo radi na tome da sakriju ovo ubistvo. Presuda je pala, vršen je pritisak na sudsko vijeće da donese osuđujuću presudu, to imam pouzdane informacije. Vrši se sada pritisak na Vrhovni sud, da Lida Buzić lično vrši pritisak da donese osuđujuću presudu za nešto što se nije desilo. Evo, svi smo vidjeli da se saobraćajna nesreća nije desila. 2 godine ja se vučem po sudu, to je koštalo i živaca, i bolesti, i para, znači, koliko je to koštalo ovu državu, jer oni su oslobođeni. I sada će naplatiti debele pare, zato što je Ljubo ležao 2 godine u pritvoru. To će mi i građani platiti, a isti moram to platiti jer plaćam porez ovoj državi. Pa sad ćemo vidjeti, evo, čekam tu presudu Vrhovnog suda dok se desi i kad će se desiti, ja ne znam, a vidim neće ni ovo da nam pošalju, jer nikome ovo ne odgovara što se tiče institucija. A ja sam sve legalno dokazao kroz institucije. Znači, ovo nije moja samovolja, ovo nije na moju ruku i mog advokata, ovo je dokazano kroz institucije. Da je bila lažna optužnica, lažno osuđenje, Romi su oslobođeni, nisu to uradili, zna da Lida Buzić koja je ubica. Davno sam je pozvao da kaže ime, ja ću reći prezime. Nek nešto preduzmu, ona ne može, državno tužilaštvo ovo mora uraditi. Jer mora da Lida Buzić odgovarati. Nakon svih mojih riječi izgovorenih, ja nijedno slovo za 2,5 godine nisam pogriješio. Hvala Bogu, ima dobri ljudi koji su mi davali informacije, davali mi dokumentaciju. Ja to ne mogu uraditi bez dobrih ljudi, bez podrške javnosti i medija. I sad ću opet praviti nove proteste i pozvat ću sve medije da mi pomognu da ovo nestane, jer ja moram ići dalje u borbu. Protesti će biti 9. Ja sam obećao šatorsko naselje praviti ispred državnog tužilaštva, ali to je opet maltretiranje mene i mojih prijatelja i građana, jer valja to izdržati. Evo vidimo šatorsko naselje pred vladom, stoji preko godinu. Ma ništa to njih nije briga. Treba konkretno nešto preduzeti, ovdje se nešto mora desiti radikalno. Ovako više ne može, jer policija i tužilaštvo to je jedna sprega, korumpirani su, jedan komesar je smijenjen, Vahić Osić zbog slučaja žena Nemić, došao je Mevludin Halilović, isto, još gori od Vahida Čosića. Mevludin Halilović treba da zna da policija nigdje u svijetu nije dobila revoluciju. A desit će se ovdje revolucija, desit će se nešto. Jer ti policajci su tolika zlopamtila, da kažem ti zlobni policajci, ima dobri policajaca i časni, ali ovi zlobni su tolika zlopamtila i toliko zlonamjerni, da mora jednom nestati sa ove scene. Nema još puno, imamo još ta 2-3 Kosovca, da kažem, koji su završili školu u Beogradu, Vahić Osić, Mevludin Halilović, Džafer Hrvat, to je još ta kosovska škola, i oni opstaju, što je najgore, prenose to svoje znanje ili neznanje na ove mlađe, a Boga mi ima lijepi policajac, ovi mladi, i meni je drago čak kad me zaustavi, kad su nasmijani i fini, ima čestite djeci, samo da njih ne pokvare. Pa ovo je moja tragedija, ali tragedija i svih nas. I što kaže, ja sam svjestan da ne mogu žena da vratim, ali ovo radim i zbog druge djece, da se ovo više nikome ne desi. Jer ovo sutra može desiti, može se opet meni desiti mojoj Arjani. Zato treba nešto preduzeti, treba javnost da se probudi,
Pudi se javnost, ali opet svi smo nekako zauzeti i poslom i spriječeni. Mnogi ne smiju, i to morate znati, da ne smiju da dođu, da im prijete poslodavci. Vladajuća stranka prijeti da se ne smije dolaziti na protest jer to njima ne odgovara. Jer ovo je od samog vrha države, od samog vrha. Nije ovo od najnižeg, ovo je s vrha. I probuće se jednom javnost, ja ću ih sad pozvati da to baš bude masovno, jer bez mase ovdje nema promjene. Njima ovo stanje odgovara. Svi kažu odešlo vani, ode umlad na vani, nijedan još tužioc nije odšao vani. Nijedan, ni policajac. Tužioci imaju ogromna primanja za nerad, plus kafe. Evo, znamo kad je uhapšen tužioć, kaže koliko ne nađeno novaca u kući. Ne kaže da li da budući koliko smo pronašli novaca. Kako? Otkud? Stotine hiljada maraka u kući u sefu, kod tužioca. Znači, njima je predobro. I nigdje u svijetu oni ne mogu biti tužioci, samo mogu biti u Bosni i Hercegovini. Jer ja sam naučio ko su tužioci i šta su tužioci. Deveti je uključeno u moj predmet, to se nikad nije desilo u sudstvu. Tri federalna tužioca vršili nadzor, rekli da je sve u redu, presuda pala. E šta ćemo sad? Kako je to bilo u redu? Ako je presuda pala? Eto, taj mi je sud vratio malo nade i vjere u pravosuđe. A šta ćemo dalje? Evo, svi šute, svi stoje. Sam moraju znati da ja neću stati. Kad sam do ovdje došao, ne pada mi na pamet da sastavim. A isto moraju znati da će moja biti zadnja. Mimo i suda, i državnog, i vrhovnog, i Strasbura, moja mora biti zadnja, jer ovo se ne oprašta. 2,5 godine maltretirati mene i porodicu i sve moje prijatelje, ja im to nikad neću oprostiti. Svi moraju odgovarati. A evo, Davor poučen mojim iskustvom, kako ja to 2,5 godine mučim se, mrcvarim, gonim, on to radi malo agresivnije, malo bolje i narod je tamo malo svjesniji i više se probudio, ima veću podršku naroda. Politika tamo i dalje pokušava to da zataška. Evo vidimo, to su braća rođena, Milorad Dodik i Bakir Izetbegović. Policajci, tužioci, to su braća rođena i u Banja Luci i u Sarajevu. Nestale gatice Davidove u Banja Luci, nestala Alisina majica u Sarajevu. Nestao komad laka u federalnom MUP-u. Evo pitam Dragana Lukača, direktora FUP-a, znači ovog našeg Dragana Lukača, ne onoga iz Banja Luke. Šta je s komadom laka, je li proveo istragu, kako je nestao komad laka? Mi smo podnijeli krivičnu prijavu prije 4 mjeseca, ništa se ne dešava. Kako to može nestati komad laka u FUP-u? Nije na ulici nestao. Sve znaju, sve imaju, neće ga uraditi. Ne smiju da urade jer ovo je kraj. Oni moraju da shvate da je jedan vozač povalio državu. Sve pravnike, sve policajce, ja sam im dokazao da sam u pravu. Sakrit mi ovo neće, nikad neće stati. Izbrisan snimak sa hotela Kristal, posjedan dokumentar gdje fino kaže namjerno izbrisan snimak. Kome je to bilo u interesu da briše snimak? Policajac koji je očeo da to izmene, prošetao se, vratio se posle vikenda, snimak nestao. I kasnije dobijen dokumentar, namjerno obrisan snimak. Znači, otale je krenuo od početka, sve kažu, nemoj politika da se uvlači u ovaj slučaj. Politika se uvukla 8. februara 2016. u 22.30. kad je žena na stradu. Zamislite vi, policajci pružaju Alisi pomoć, hitna pomoć dolazi, pruža Alisi pomoć, i nakon izvjesnog vremena doktorici kažu, ima tamo momak leži, gdje nam se guši u svojoj krvi. Imam i tu izjavu te doktorice koja nije znala šta se dešava, kad je zgrozila se kad su joj rekli, momak tamo leži. Da li trebalo prvo dženanu pružiti pomoć? Znači, odmah se je politika uključila, policajac dolazi na liste mjesta, donosi kartonske kutije. Šta je u tim kartonskim kutijama? Ja kažem, komadi stakla. Jer na fotografijama sa uviđaja vide se 4 ili 5 komada stakla, vještaku mašinske struke, Jasminu Bjediću dalo 83 komada stakla. To nema na fotografijama. Tužioc Čato Mirs kaže, nema uviđaja, nema fotodokumentacije i nema snimka. Kad ja sam vodio uviđaja, niko nije snimao. Dolazi policajac,
20. januara Seferin Škrijelj, koji je radio uviđaj, kada postoji snimak, ja sam snimao kamerom. Kraj čarta Mjerisa napušta tužilaštvo, ode u advokat. Svjesno laže, obmanjuje sud. I nikakve istrage, nikakvog disciplinskog postupka, ništa se ne preduzima. Znači, tužilac laže na sudu, možete to zamisliti. Ko je policajac ili je neko? Znači, ako policajac kaže, nije to neko sa ulici rekao. Policajac, ovlašten koji je vodio uviđaj, kaže, da, ja sam snimao jedno snimka. E, zamislite šta su radili na tužilci. I sad nije čudo što je nestao komad laka i što je nestala lisina majica, ništa nije čudo. Pa samim tim da nikad nisu htjeli uzeti izjavu doktora Čelije koji je presuđena, znači nije im bilo interes. Jer taj doktor je meni rekao, ovo nije saobraćajna nesreća, ovo je udarac tupim predmetom, ja sad ne precizirao o čemu se radi, kaže, ali ovo je tupi predmet, palica neka, nikad nije sašao doktor. Zar nije trebalo njega prvog sašao? 7. juna je dao izjavu MUP-u, vidjelo se tu ima dokumenat, kaže, da, tačno je da sam ocu rekao da nije saobraćajna nesreća. Što su bježali doktora Čelije? I onda neki balavac tužilac na suđenju, kaj nije on vještak. Pa koliko to mi imamo neurohirurga u Bosni i Hercegovini. Biće krajem septembra javčeva na vrijeme, bit ćete informisani, novi protesti. Pozivam sve građane, pozivam sve medije. Preskonferenciju ću praviti u četvrtak, pozvat ću sve medije, iznijet ću neke dokaze i tražit ću od medija da to oni istraže. Da ne istražujem samo ja, da mediji istraže, i da vide šta se radi ovdje. Ko kome je prijeti i šta prijeti. To ću u četvrtak sve iznijeti. Ja kažem, to je Božje davanje. Žena operisana, bila bolesna, brak bolestan, majka bolesna, amputirana noga neki, da ne od druga u pitanju. Ne znam kako opstajemo, ali dragi Allah da snage. I moraju znati da još nikad nisam popio ni jednu tabletu. To moraju znati, znači postoji neka snaga koju mi neko daje, ja kažem, žena mene hrani i zbog žena ovo radim i oni moraju znati na što su udarili. Jer sigurno su me pogrešno procijenili, mislit će ovo će vrijeme pojist, on će stat, poludit će, obolit će, e vidi da nije po njihovo jer za pravdu se vrijedi borit. Istina mora doći na vidjelo kataze. I ja sam u pravu, evo dokazao sam do sada da sam u pravu i on će odgovarati sigurno.